Današnje saslušanje Briana Walsha pred okružnim sudom u Quincyu kasnilo je 30 minuta, da bi nakon 2 minuta izlaganja njegove advokatice saslušanje bilo odloženo. Brian Walsh, koji je optužen za ubistvo svoje supruge, Anne Walsh, u sudnicu se uključio putem Zoom poziva iz pritvora. Optuženi za ubistvo Beograđanke nosio je narandžasti zatvorski kombinezon. Imao je neurednu frizuru i čini se da je pustio bradu otkako je posljednji put viđen u javnosti. Tokom saslušanja malo toga je rekao, nakon što je potvrdio svoje prisustvo, više se uopšte nije oglašavao. Tužioci su tražili nastavak rasprave o statusu u četvrtak, rekavši da slučaj je trenutno u velikoj porti i da bi trebalo da bude završen do kraja marta. Međutim, na zahtev njegove advokatice, Tracy Miner, koja je rekla da nije dobila dokumentaciju o prikupljenim dokazima, saslušanje je završeno posle par minuta. Odbrana je zatražila da se rasprava o statusu odloži, jer nije dobila ni nalog za pretres Brianovog automobila. U suštini nismo dobili ništa, nismo dobili čak ni nalog za pretres. Osnovne stvari koje smo odmah trebali da imamo, nemamo. Tako da sam malo skeptična da će otkriće sadržati sve ono što mi treba, rekla je Miner. Miner je rekla da nedostaje mnogo dokumenata. Sudija je prihvatio njen zahtev, a novo saslušanje zakazano je za 1. mart također putem Zooma. Iako je očekivano da će na ovom saslušanju biti predstavljeni novi dokazi u vezi sa slučajem, do toga nije došlo. Milanka Ljubičić, majka ubijene Beograđanke Anne Walsh, nakon današnjeg ročišta rekla je da ona i dalje veruje da njen zet Brian Walsh nije počinio zločin. Brian je nevin i on ne stoji iza svega ovoga, zašto ga terete. I dalje duboko verujem da nije kriv i da će se nakon svega moje dete pojaviti, a njega će osloboditi. Želim da verujem da je tako, rekla Anina majka pa dodala. Ispostavit će se da joj nije naudio kao što pričam od samog početka. Stanje u kom se nalazim je veoma teško i ne znam kako da se borim sa svim. Walsh se na prethodnom suđenju izjasnio da nije kriv, ali i detaljnu odbranu do sada nije iznosio. Tužilaštvo ga tereti da je u porodičnoj kući u Cohasetu ubio, a potom raskomadao svoju suprugu, zatim delove njenog tela spakovao u kese za smeće i bacio na nekoliko deponija.